da netko preodgaja izvana nas u ovim izbornim procesima. Zato nam treba registar medija, da se zna ko su vlasnici i tko ih financira. Moj stav o inflaciji, o euru, o ilegalnim migrantima je moj stav. I kritizirajte me, oni koji mislite da trebate kritizirati. Ali da to radi Soros preko svojih produženih ruku u Hrvatskoj, to je izravno uplitanje, strano uplitanje u izborni proces. Postavlja se pitanje koji su interesi. Da nas neko preodgaja kao što je taj Soros. Tko su te udruge? Pod krinkom udruga. Da one nas preodgajaju. Neka se kandidiraju na izborima, imaju svoje kandidate. Imamo, znači, faktograf, mediji istine, sve što oni kažu to je istina, bilo koji drugi stav to je neistina, na društvenim medijima su oni, čini mi se Facebook, oni su oni koji definiraju koji je post istinit, koji nije, tko ih financira i koji su razlozi. Libela također, ista stvar. I na kraju, evo ga, dokaz da Soros i njegove udruge, Soros financira te udruge. Tko je taj Soros?